Uvaženi mediji, prije svega želim da vas se zahvalim na izdvojeno vremeno današnjoj vanrednoj preskonferenciji koja je organizovana povodom teškog krivičnog djela, teško ubistvo koje je izvršeno na Cetinju u rani jutarnji sati. Kao što smo se i elektronski putem putem medija oglasili, da je jutros oko 9:03 izvršeno teško krivično djelo, teško ubistvo na štetu dva lica i da su tri lica zadobila tjelesne povrede, obavještavamo javnost da su lica koja su učestvovala u planiranju ovog krivičnog djela u određenom vremenskom periodu pratila navike oštećenih lica, da su koristili prednost u odnosu na njihova specijalna vozila blindi koje su koristili, na koji način su pokušali da se zaštite od djelovanja suprotstavljenih kriminalnih grupa i da su na jednom stablu na visini od 7 metara fiksirali improvizovanu eksplozivnu napravu usmjereni dejstvo djelovanja i za koje postoji osnovna sumnja da je sa određene udaljenosti aktiviran putem daljinskim upravljačem usmjerili dejstva u pravcu četiri lica koja su ulazila u sportski centar. Među ovim licima nalazila se slučajna prolaznica koja je zadobila povrede i tri lica koja su zadobila povrede su van životne opasnosti. Službenici uprave policije sektora za borbu protiv kriminala su nakon što je zaprimljeno obaveštenje od građana da je izvršeno teško krivično djelo u koordinaciji sa svim sektorima poslalo na ispomoć veliki broj operativnog sastava